Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Ja sam Nevena Cvijović, slijede najvažnije vijesti dana. Profesor međunarodnog prava dr. Dejan Mirović kazao je da je predsjednik Atlas grupe Duško Knežević uz mitropolita Amfilohija najzaslužniji za pad režima Mila Đukanovića. Potragu za dječakom koji je nestao sinoć oko 22 sata sa šetališta u Herceg Novom otežavaju talasi i slaba vidljivost. Novinar Jovo Martinović, koji je presudom apelacionog suda Crne Gore oslobođen optužbi, rekao je da je tokom sedmogodišnje borbe prepoznao mnogo drugih slučajeva politizacije, među kojima i onu vezanu za predsjednika Atlas grupe Duška Kneževića. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao je da neće vratiti novac za putovanje u Banja Luku jer je putovao službeno. Sjutra umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, mjestimično pljuskovi i grmljavina. Profesor međunarodnog prava dr. Dejan Mirović, gostujući u emisiji Kluba na A+ televiziji, kazao je da je predsjednik Atlas grupe Duško Knežević uz mitropolita Amfilohija najzaslužniji za pad režima Mila Đukanovića. Da, je afera koverta prvi udarac od koji se režim DPS-a nije oporavio nikada. Vjerujte mi, ja se sjećam kada su moje malenkosti i trojici uglednih srpskih intelektualaca zabranili ulaz i govorili, klevetali nas da smo, ne znam, malte nekao četvoro člana ona banda u vreme Mao Tse-tunga, posle Mao Tse-tunga. Pritisak je počeo da jenjava tek kada se pojavila afera koverta, to jest oni veliki demokratski protesti za koje najzasluži gospodin Duško Knežević. Trinaestogodišnji NV iz Herceg Novog nestao je sinoć oko 22 sata sa šetališta Pet Danica u Herceg Novom, kada su ga jaki talasi odvukli u more. Iz Centra bezbjednosti Herceg Novi kazali su da je pretraga mora za danas završena i da će biti nastavljena sjutra. Rukovodilac sektora za pretrage Ronilačkog centra iz Bijele Danilo Mijajlović kazao je ranije danas da su za sada uzaludni napori 12 ronilaca uključenih u potragu. Nažalost, uslovi na terenu su veoma loši, kao što vidite i danas je veoma jako more, kiša je spira zemlju sa brda, to dovodi do slabe vidljivosti, tako da nam je pod vodom veoma slaba vidljivost. Na 8 metara dubine imamo uticaj talasa na ronioce gdje nas valja, tako da su uslovi izuzetno teški za pretragu, ali dajemo sve od sebe u nadi da ćemo pronaći tijelo, nažalost, dječaka. Po nalogu specijalnog državnog tužilaštva, specijalno policijsko odjeljenje uprave policije uhapsilo je bivšu direktoricu Crnogorske komercijalne banke zbog sumnje da je kao odgovorno lice u periodu od 2010. do sredine februara prošle godine u Podgorici učinila produžena krivična djela zloupotreba položaja u privrednom poslovanju i falsifikovanje službene isprave. To je saopštio državni tužilac i portparol SDT-a Vuka Sradonjić. Kako prenosi Radio Crne Gore, riječ je o Daliborki Spasojević. Specijalno državno tužilaštvo će, kako navode, o svojim daljim radnjama i stanju postupka blagovremeno obavještavati javnost. Novinar Jovo Martinović, koji je juče presudom apelacionog suda Crne Gore oslobođen optužbi za posredovanje u švercu marihuane, rekao je da je tokom sedmogodišnje borbe prepoznao mnogo drugih slučaja politizacije optužnica i od strane ranije postave SDT-a, među kojima i onu vezanu za predsjednika Atlas grupe Duška Kneževića, rekao je Martinović za portal A+. O tome sam i kao novinar pisao, uključujući izjavu britanskog advokata Tobija Kedmana, koji je bio svjedok u slučaju zahtjeva Crne Gore za ekstradaciju Duška Kneževića pred sudom u Londonu, navodi Martinović. Kedman je, kako ističe Martinović, detaljno opisao i pružio dokaze kao neposredni svjedok kako su neki raniji dužnosnici crnogorskog pravosuđa zloupotrebljavali svoja ovlašćenja i montirali optužnice kroz, kako navodi, krivotvorenje dokaza ili tjeranja ljudi na lažna priznanja krivice kako bi izbjegli zatvor, kazao je Martinović za portal A+ i dodao da je, nažalost, vidio da nije jedina žrtva progona SDT-a tokom mandata glavnog specijalnog tužioca Milivoja Katnića.
Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović razgovarao je sa specijalnim izaslanikom Njemačke vlade za Zapadni Balkan Manuelom Saracinom. Sa sastanka je poručeno da je neophodno hitno rješavanje krize u Crnoj Gori, te da je izbor sudija Ustavnog suda prvi obavezni korak ka tome. Još jedna dobra prilika za otvorenu razmjenu mišljenja sa specijalnim izaslanikom Njemačke vlade, naveo je Đukanović na Twitteru. Predsjednik države je poručio da je prisustvo naših partnera potrebnije nego ikada, ukoliko želimo Crnu Goru i Zapadni Balkan u Evropi. Skupštinski ustavni odbor nastavio je saslušanje kandidata koji su se prijavili na konkurs za izbor četvoro sudija Ustavnog suda. Danas pred poslanicima odgovarali su Nikola Golubović, Dragana Đuranović i Sulejman Guči. Odbor je juče saslušao kandidate Marijana Akovića, Aliju Beganovića i Maju Bošković. Sjednicu je pratila i šefica delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, Oana Kristina Popa. Crna Gora se nalazi u teškoj i rizičnoj političkoj i društvenoj krizi koja prijeti da uništi demokratsko biće i dovede u pitanje demokratski opstanak države, ocijenio je poslanik Demokratske partije socijalista Duško Marković. On je gostujući na gradskoj televiziji kazao da je ustavna kriza samo jedna od mnogih koje trenutno imamo u Crnoj Gori. Moram da vam kažem da sam lično i kao građanin i kao političar zapanjen sadržajem onoga što smo imali prilike i da vidimo i da čujemo juče, kako od samih kandidata, tako i od onih koji su ih intervjuisali, dakle poslanika i članova Ustavnog odbora. Zaista je nevjerovatno da poslanik koji je kandidat za sudiju Ustavnog suda u parlamentu i tom prilikom kaže da je došao kao Srbin, a ne kao kandidat za sudiju Ustavnog suda koji treba da brani Ustav i zakon i da štiti ustavni poredak zemlje, ili na primjer poslanica Demokratskog fronta, grupe poslanika iz Demokratskog fronta koje je ključno pitanje jednom kandidatu koje je vjerske i nacionalne pripadnosti, što je neprihvatljivo. Jedan od lidera pokreta Evropa Sad, Jakov Milatović, pozvao je sve poslanike da omoguće punu funkcionalnost Ustavnog suda. Svojim prisustvom na sjednici Ustavnog odbora želim da još jednom pošaljem poruku u ime pokreta Evropa Sad da je izbor sudija Ustavnog suda pitanje od opšteg značaja, kazao je Milatović na svom Twitter nalogu. Pozivam sve poslanike da se odnesu državnički odgovorno i omoguće punu funkcionalnost Ustavnog suda, zaključio je Milatović. Šef kluba poslanika Demokratske partije socijalista Daniel Živković, govoreći o predsjedničkim izborima i razlozima zbog kojih su zakazani za 19. mart, kaže da nije bilo nikakvih konsultacija o razrješenju političke krize. Mi smo ukazivali na neophodnost održavanja vanrednih parlamentarnih izbora i objedinjavanja tih izbora sa predsjedničkim, kazao je Živković u drugačijoj radiovezi. Navodi da imamo predsjedničke izbore za 2 mjeseca i neophodnost da se dođe do razrješenja pitanja Ustavnog suda. Ministar sporta i mladih Vasilije Lalošević kazao je da zajednički kandidat parlamentarne većine i onih koji nijesu još dio većine treba da bude neko ko može da pobjedi u prvom krugu predsjedničkih izbora. On je pozvao parlamentarnu većinu na dijalog i na dogovor. Mi smatramo da zajednički predsjednički kandidat parlamentarne većine od 30. augusta i oni koji nisu u parlamentu, a bili su i činili dio parlamentarne većine, mora biti onaj koji ima najviše šanse da pobjedi u prvom krugu. Socijalistička narodna partija još jednom apeluje na sve da nađemo tom zajedničkom kandidata. U ovom trenutku ja neću licitirati imenima, pojavilo se u štampi nekoliko imena, ali ja ću samo reći, dakle, onaj koji ima najviše šanse da pobjedi u prvom krugu treba da bude zajednički kandidat i treba da bude zajednički veritelj svega onoga što je taj duh 30. augusta donio.
Aktualna situacija u kojoj se Crna Gora nalazi je neodrživa i rješenje je potrebno tražiti u što hitnijem dogovoru najvećeg mogućeg broja političkih subjekata, kazao je član predsjedništva socijaldemokrata Marko Rakočević. On je rekao da nakon održanih izbora Crna Gora mora, za razliku od trenutne situacije, dobiti stabilnu parlamentarnu većinu i državno odgovornu vladu. Predsjednik Nove srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić poručio je da je sadašnja antisrpska kampanja u Crnoj Gori došla do tačke usijanja. Antisrpska kampanja prevazilazi sve granice do sadašnjih napada na naš narod. Tu akciju su doveli do usijanja ostrašćeni mediji, duboko svjesni posljedica svojih postupaka, napisao je Mandić na svom Twitter nalogu. Mandić poziva one koji su pokrenuli kampanju protiv predsjednika opštine Nikšić Marka Kovačevića da zaustave svako dalje zaoštravanje situacije. Zbog nevremena koje je zadesilo Crnu Goru ove godine neće se plivati za časni krst, saopštila je Mitropolija Crnogorsko-Primorska, navodeći da neće organizovati tradicionalno plivanje na Bogojavljenje. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije poslao je ranije danas dopis sveštenstvu Mitropolije u kojem je snažno preporučio i predložio da se zbog vanrednih vremenskih uslova koji predstavljaju opasnost po ljudske živote, sutra na praznik Bogojavljenja ne održe plivanja za časni krst. Ministar financija Aleksandar Damjanović kazao je da neće vratiti novaca putovanja u Banja Luku, jer je službeno putovao u Bosnu i Hercegovinu kada je prisustvovao svečanosti povodom obilježavanja Dana Republike Srpske. On je kazao da je poziv na svečanost dobio od predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Vrlo precizno. Službeno putovao na poziv ministrice financija Republike Srpske, potrošio ciglo 200 evra na dvije dnevnice i na dva noćenja u hotelu Bosna u Banja Luci. Na lični poziv predsjednika Republike gospodina Dodika, kome je i predsjednik države Milo Đukanović čestitao izbor u novembru 2022. godine, bio prisutan i na svečanoj akademiji, koja je povodom Dana Republike Srpske održana u Banja Luci. To vam je sva istina. Premijer Dritan Abazović kazao je da je Svjetski ekonomski forum ove godine nikada veći. On je saopštio da je zadovoljan postignutim u Davosu, te da se nada da će postići konkretne rezultate za našu državu. Evropska investiciona banka će otvoriti svoje predstavništvo u Podgorici. Ovo nam je od posebnog značaja, posebno kada se radi o velikim infrastrukturnim projektima. Moramo da dogovorimo sa EBRD-em ubrzanje procesa oko visibility studije za nastavak autoputa i onda da dogovorimo i finansiranje nastavka autoputa. To sve ide u konekciji sa modernizacijom željeznice i sa onome što će biti budućnost Luke Bar. To su projekti koji su definitivno istorijski i koji zauvijek mogu promijeniti Crnu Goru. Premijer Kosova Albin Kurti kazao je da se dogovor Kosova i Srbije može postići u roku od nekoliko mjeseci ako za to postoji volja dvije strane i podrška međunarodnih predstavnika. Kurti je istakao da su za sporazum potrebne dvije strane, te da se Srbija mora distancirati od dva puta. Od prošlosti Slobodana Miloševića i aktuelnog Vladimira Putina, jer, kako navodi, Srbija je sve bliža Rusiji, a Putin želi podstaknuti sukob na Kosovu. Evropski parlament zatražio je od Evropske unije da sankcioniše predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, a da evropske integracije Srbije uslovi uvođenjem sankcija Rusiji. Kako prenosi Radio Slobodna Evropa, ti zahtjevi navedeni su u rezoluciji koja je usvojena danas. Za rezoluciju je na sjednici glasalo 407 poslanika, dok je protiv bilo 92, a uzdržanih 142. Thank you.
Na sjednici Evropskog parlamenta usvojen je amandman koji se odnosi na komesara za proširenje Olivera Varhelyja, a u kom se apeluje na pokretanje nezavisne istrage o njegovom ponašanju u vezi sa zemljama kandidatima. U amandmanu u rezoluciji izražava se duboka zabrinutost zbog izvještaja da komesar za susjedstvo i proširenje, kako navode, namjerno nastoji da zaobiđe i potkopa centralni značaj demokratskih reformi i reformi vladavine prava u zemljama pristupnicama Evropskoj uniji. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da moćni vojno-industrijski kompleks Rusije povećava proizvodnju i da je to jedan od glavnih razloga zbog kojih će Rusija pobijediti u Ukrajini, prenosi Reuters. On je saopštio da ukupna proizvodnja vojne opreme raste uprkos činjenici da potražnja raste zbog onoga što on naziva specijalnom vojnom operacijom Rusije u Ukrajini. Protesti u Afganistanu održani su zbog zabrane ženama da pohađaju nastavu na univerzitetima, kao i zabrane ženama da rade sa međunarodnim humanitarnim organizacijama. Amina Mohamed dio je delegacije koja je posjetila Kabul prvi put otkako su talibani preuzeli vlast. Za kraj informacije o vremenu. Sjutro umjereno do potpuno oblačno, povremeno kiša, mjestimično pljuskovi i grmljevina, a u višim planinskim oblastima na sjeveru snijeg. Tokom dana padavine će značajno oslabiti. Jutarnja temperatura vazduha od minus 1 do 12, najviša dnevna od 3 do 15 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Topa Plus. Ostanite i dalje s program naše televizije, a o 20 časova ne propustite emisiju Tamo i natrag sa Slavkom Mandićem. Prijatno večer.